Kontroverzna zadrugarka Miljana Kulić diskvalifikovana iz elite samo 5 dana pred superfinale, zbog čega je dužna produkciji 50.000 evra. Njena majka Marija Kulić se nedavno glasila pa otkrila detalje. Što se tiče Miljanine diskvalifikacije, ne brinemo. Ona je isplaćena za svoje učešće, kaznu će da plati sljedećim učešćem, kratko je rekla Marija. Tako da je Miljana Kulić bila među prvima sigurna takmičarka koja će se u septembru ponovo useliti na imanje u Šimanovcima. U društvu na pregovore za Elitu 8 sada je novinarska ekipa snimila Miljanu ispred zgrade Pinka, a ono što je zanimljivo je da nije bila sama. Bila je u pratnji muške osobe, Miljana se obukla skroz u belo. Odabrala je bele pantalone i majicu, kao bele papuče. Spekuliše se da je Miljana došla da snimi profil za novu sezonu Elite. Bila je vidno užurbana, pa je brzo uletala u zgradu. U rukama je imala cigaretu. Honora raste iz godine u godinu. Spekulisalo se da je Miljana Kulić u šestoj sezoni zadruge zarađivala čak 3.000 evra nedeljno, a u sedmoj sezoni popularnog TV formata ta cifra je skočila. Produkcija je svesna da poznata nišlika obećava dobar rejting, stoga nisu za štednju kada je ona u pitanju.